lokalitetu Jančina Humka kod Lovačkog doma u Perlezu. Radi se o arheološkim iskopavanjima koji su počeli sada krajem septembra i početkom oktobra, trajeće još nedelju dana. Ceo projekat je pokrenut pod ingerencijom lokalne samouprave i pokrenut je uz saradnju lista Zrenjanin. Ovde su, pored Narodnog muzeja, učestvuju institucije Istorijski arhiv Zrenjanin i Zavod za zaštitu spomenika u Zrenjaninu. Pokušavamo da na ovom lokalitetu, na osnovu istorijskih izvora, potvrdimo ili opovrgnemo informacije da se na ovom prostoru nalaze ostaci, odnosno inhumacija vojske koja je zajedno sa kapetanom Jančom Mihajlovićem, koja se borila na ovim prostorima 1848. godine, znači polovinom 19. veka. Otprilike otvorili smo te neke kontrolne i probne sonde, postavili smo ih tako da otprilike obuhvatimo taj centralni deo Humke, pretpostavljajući da na tom mestu bi trebalo da se nalazi bilo kakvi ostaci, materijalni ostaci iz tog perioda. Za sada nismo našli ništa iz 19. veka, nalazili smo keramiku iz praistorije, što ne bi trebalo da nas čudi s obzirom da svuda oko nas otprilike postoje lokaliteti iz tog perioda, znači iz praistorije, odnosno eneolita. Imamo još nekih nedelju dana da pokrijemo još jedan deo ove Humke. Nadam se da ćemo jednostavno uspeti da na taj način dobijemo saznanja, odnosno dobijemo te neke informacije koje su nam bitne za dalja neka istraživanja, istorijska i arheološka. Ono što možemo sada da kažemo, to jeste da na ovom prostoru ne postoji inhumacija. Znači, u istorijskim izvorima se spominje da je sahranjeno od 250 do 300 vojnika koji su bili dobrovoljci u toj vojsci, došli su iz Srbije. Ono što sa velikom sigurnošću možemo kažemo da do toga nismo došli i da otprilike ta neka masovna gromica ovde na ovom lokalitetu ne postoji. Ono što možemo da pretpostavimo jeste da je ovo mesto bilo možda neko spomen obeležje ili da se radi o eventualnoj individualnoj inhumaciji, možda kapetana Janče ili nekoliko sahrana koje mi jednostavno nismo uspeli ovim arheološkim iskopavanjima da potvrdimo. Ja sam ispred Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Zrenjaninu. Radi se o iskopavanju interesantnog u svakom slučaju za arheologiju i za sam Zavod za zaštitu spomenika, jer je lokalitet neuobičajen i potiče negde iz perioda druge polovine 19. veka, da kažemo, jer se radi o kapetanu Janču Mihajloviću koji bi trebalo da je ovde sahranjen sa oko 200 svojih saboraca iz Srbije. Sad, kolika je verovatnoća da se oni ovde baš nalaze, to je nezahvalno bilo kakav zaključak donositi, jer iskopavanja su toku, pa ćemo vidjeti šta će pokazati.